preventivnim pregledima biće obuhvaćena odrasla populacija, ali i deca predškolskog i školskog uzrasta. Ja ću vam nešto detaljnije reći o tome šta će se raditi kod dece predškolskog i školskog uzrasta i gde će se obavljati ti sistematski pregledi. Znači, u dispanzeru za žene, obavit će ih lekari, specijalisti i pedijatrije. Inače, radit će se telesna težina, visina, procenjivaće se stepen uhranjenosti dece, stav držanja tela, takođe stanje lokomotornog, koštanog, zglobnog i mišićnog sistema. Razgovarat će se o stilu i načinu života, o načinu ishrane, fizičkoj aktivnosti. Ukoliko se primete neke promene na koje treba da se reaguje ili da se dalje procesuiraju u cilju dodatne dijagnostike, odmah će na licu mesta roditelji biti obavešteni o terminu, vremenu, kome, gde i kada treba da se javi. Takođe, bit će organizovan i oral pregled dece u ambulanti bolnica, u specijalističkom delu ambulante bolnica, o čemu će kasnije, znači, direktor bolnice reći detaljnije. I ja bih ovom prilikom samo pozvala roditelje da iskoriste, znači, ove priliku da dođu na ove besplatne, bez zakazivanja preventivne preglede, jer činjenica je da je sada period kada je potrebno da oni koji nisu odradili sistematske preglede kod dece da to urade, zato što su ti preventivni pregledi i sistematske preglede neophodni za upis dece u prvi razred i za upis u vrtić. Tako da je to jedna dobra prilika da bez zakazivanja, bez gužvi, oni to odrade na zadovoljavajući način.